I can see the stars align, dance around the moon. Ja sam Maja Marković, ja sam naučni saradnik zaposlen u Inovacionom centru Tehnološko-metaloškog fakulteta Univerziteta u Beogradu i trenutno se nalazim u AO Istraživačkom institutu u Davosu preko Excel Mater projekta radi stručne obuke. Ja sam Mija Milošević, student doktorskih studija Tehnološko-metaloškog fakulteta i trenutno sam u Davosu preko projekta Excel Mater kao kratki boravak da bih stekla neko iskustvo ovde u radu i videla prosto kako je biti na ovako jednom divnom institutu. Moje ime je Jovana Zvicer, zaposlena sam na Tehnološko-metaloškom fakultetu Univerziteta u Beogradu na poziciji naučni saradnik. Trenutno se nalazim u Davosu u Švajcarskoj na EO istraživačkom centru Davos preko Excel Mater projekta u cilju prenosa znanja u domenu biološke karakterizacije. Ana Banićević, student doktorskih studija na Tehnološko-metaloškom fakultetu u Beogradu. Ovde sam na studijskom boravku u Istraživačkom institutu u Davosu. Studijski boravak traje 2 meseca i studijski boravak je predviđen u projektu Premuroza. Predrag Petrović, dolazim sa Inovacionog centra Tehnološko-metaloškog fakulteta u Beogradu i ja sam naučni saradnik i ovde sam došao takođe preko projekta Excel Mater, kao i Mija. Radim u grupi profesorke Sibil, a tutorka mi je Eda Ćivći, koja je stvarno fenomenalna u svakom smislu. Radit ćemo na kondrocitima, to jest već smo počeli, sa nekim mojim uzorcima s kojima sam radio i doktorat, a to su neki beta-glukani i polisaharidi poreklom iz nekih vrsta gljiva, kao i još razni ekstrakti raznih vrsta gljiva. Glavni cilj mog boravka ovde je da proširimo svoje znanje iz oblasti biološke karakterizacije ćelija i tkiva. Ja sam imala zadovoljstvo da radim sa postdoc Fatime Safari, koja je nesebično prenela svoje znanje iz oblasti izolacije RNK iz tkiva, zatim reverzne transkripcije RNK u DNK. Nakon toga zajedno smo radili analize vezane za ekspresiju gena pomoću PCR tehnike, a takođe i analize koje se odnose na otpuštanje glikozaminog-glikana i NO iz tkiva tokom kultivacije. To be, I believe, and I feel the magic everywhere. It's all around us. Naš tutor ovde je Elena Della Bella. Ona je medicinski biotehnolog po struci, ali ovde, mislim, radila je neki postdoc, nisam sigurna da li u Italiji ili ovde. U Italiji i ona je u svakom slučaju ovde tata mata za RNK izolaciju. I stvarno je, mislim, baš je svestrana žena, sa dosta ljudi sarađuje i baš je otvorena i stalno deli svoje znanje sa nama. I u svakom slučaju ona je ovde da nam pomogne u radu sa matičnim ćelijama i trenutno radimo sa ćelijskom linijom osteosarkoma koju posmatramo kao osteoblaste. I mi želimo zapravo da vidimo da li naš sistem koji se bazira na alginatnim nosačima sa česticama hidroksiapatita i protočnom bioreaktoru koji je razvijen na našem fakultetu. Mi smo i nosače i bioreaktor doneli iz Beograda ovde i pod Eleninim vođstvom sejemo 2 ćelijske linije. Jedno su ti osteosarkomi, a druga su primarne matične ćelije, znači od pacijenta izolovane, i proveravamo da li je naš sistem adekvatan za kultivaciju tih ćelijskih linija. Nama je ideja da mi pokažemo da ovaj model koji mi razvijamo već neko vreme nije isključiv samo za jednu ćelijsku liniju, za jednu vrstu ćelija, već da ima neku širu primjenu. Odnosno da možemo da koristimo model i za istraživanje tumora, i za screening lijekova, ali isto tako i da prosto pratimo šta se dešava u tim normalnim stanjima kosti, dakle u zdravoj kosti.
It's all around us. Stručna obuka koja se odnosila na biokarakterizaciju hidrogelova na bazi polimetrične kisline koje se koriste za kontrolisano otpuštanje antiinflamatornih lekova sam odradila u grupi Sibyl Grad zajedno sa Huan Mengom i Jen Li. Biološka karakterizacija hidrogelova na bazi polimetrične kiseline se sastojala u tome što smo ih testirali na kontraceptivnim ćelijama, ćelijskoj liniji i ispitivali smo da li se ovi hidrogelovi mogu koristiti za kontrolisano otpuštanje antiinflamatornih lekova tokom dužeg vremenskog perioda i da li se na taj način može tretirati inflamatorni proces koji je izazvan u ovoj ćelijskoj liniji. Za početak mi smo zasijali ćelije bovine kontracita i nakon 7 dana imali smo dovoljan broj ćelija na kojima smo mogli da testiramo hidrogelove na bazi polimetrične kiseline. Zatim smo u transfer sistemima postavili ove hidrogelove i testirali ih 3 dana. Takođe su određene koncentracije određenih parametara koji pokazuju kako inflamatorni proces teče kod ovih ćelija, kao što su određivanje koncentracije DNK, azot monoksida, glukozoaminoglukana. A trenutno se nalazimo u laboratoriji u kojoj je postavljen PCR, pomoću koga ćemo odrediti ekspresiju gena kod ovih ćelija, koje takođe ukazuje da li su ovi polimerni materijali bili efikasni za tretiranje inflamatornog procesa. Pošto moji uzorci uključuju i beta-glukanske proizvode iz gljiva, koji inače imaju imunomodulatornu i često imunostimulišuću aktivnost na imunim ćelijama, to je podstiču ih da luče određene citokine. Hteli smo da probamo da li možda isti efekt možemo da ostvarimo i na kondrocitima, koji takođe sadrže receptore za koje mogu beta-glukani da se vežu. To su takozvani toll-like receptors ili TLR. Tako da imamo, da kažem, nadu da će ćelije prepoznati prosto neke od tih glukanskih fragmenata i da bi oni mogli da imaju neku anaboličku aktivnost, to je da bi mogli da podstiču kondrocite da luče kolagen i te komponente ekstracelularnog matrica. Zovem se Anđela Radisavljević, zaposlena sam u Inovacionom centru Tehnološko-metaloškog fakulteta Univerziteta u Beogradu kao naučni saradnik. Trenutno se nalazim u AO institutu radi stručnog usavršavanja, odnosno biološke karakterizacije svojih materijala. Cilj moje posete AO istraživačkom centru jeste da uradim biološku karakterizaciju svojih nanovlaknastih matova na bazi polikaprolaktona sa inkorporiranim aktivnim supstancama koje će doprineti oporavku hrskavice. Prilikom boravka na AO institutu radila sam u grupi Sibyl Grad pod vođstvom Jen Li, Huan Menga. Tokom ove posete u trajanju od 2 meseca radili smo sa ćelijskom linijom goveđih hondrocita, koje smo najpre gajili, pratili njihovo razmnožavanje i nakon 7 dana zasijali ćelije na nanovlaknaste matove na bazi polikaprolaktona sa i bez inkorporirane galne kiseline i glukozamin sulfata, pri čemu je jedna grupa bez, a druga sa dodatkom inflamatornog faktora sa ciljem izazivanja inflamatornog procesa u sistemu. Cilj je bio da ispitamo da li pomenuti materijali tokom perioda otpuštanja aktivnih supstanci u trajanju od 7 dana imaju antiinflamatorni efekat, kao i da li mogu biti pogodni za brže lečenje oštećene hrskavice. Prilikom ispitivanja materijala određivali smo koncentraciju DNK, azot monoksida, glukozoaminoglukana, kao i ekspresiju gena kod ćelija goveđih hondrocita koristeći PCR metodu. Rezultati dobijeni korišćenjem ovih metoda služit će kao smernica u kojoj su meri polimerna nanovlakna pogodna kao materijali za koje se ćelije mogu vezati, sprečiti inflamaciju ili pospešiti oporavak hrskavice.
Takođe bih volela da dodam za kraj da je boravak u Davosu, pored proširivanja znanja u oblasti biomaterijala, propraćen divnim druženjem, dobrom energijom i nezaboravnom atmosferom i ovom prilikom bih iskazala veliku zahvalnost svim novim kolegama na ukazanom poverenju, na ljubaznosti i nesebičnoj pomoći i nadam se uskoro novom susretu i saradnji. So much wonder.